Odbornici su usvojili program korištenja sredstava od naplaćene naknade po osnovu promjene namjene poljoprivrednog zemljišta u nepoljoprivredne svrhe i zakupnine za poljoprivredno zemljište u svojini Republike Srpske, kao i program sufinansiranja proljećne sjetve na području grada. Usvojen je i program ublažavanja posljedica izazvanih virusom korona na području grada, kao i odluka o oslobađanju plaćanja zakupnine za korištenje poslovnih prostora u vlasništvu grada i oslobađanju plaćanja komunalnih taksi za korištenje prostora na javnim površinama. Ovo su hitne mjere i u narednom periodu radit će se na kreiranju novih mehanizama podrške, rekao je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. Ovo su prva sredstva koja će se izdvojiti. Cijenim da je u ovoj situaciji za poljoprivredu namijenjeno oko 500.000 maraka i 200.000 maraka od pomoći grada vezano za ovaj set mjera privredi. Tako da je to negdje po moje procjene oko 700.000 maraka u ovom trenutku izdvojeno u ove namjene, ali sigurno ovo neće biti dovoljno i mi ćemo razvojem dalje situacije u gradu Prijedoru sigurno se dodatno vratiti ovoj problematici. On je napomenuo da je punjenje budžeta u martu iznosilo oko 80%, dok je u dosadašnjem toku aprila na nivou od 55%, tako da se ne isključuje ni kreditno zaduženje kao opcija kako bi se olakšalo pokretanje privrede, ocijenio je gradonačelnik. Set hitnih mjera dobio je podršku jer to je jedino što se u ovom trenutku moglo uraditi, bez da se ulazi u rebalans budžeta, smatra odbornik PDP-a Dalibor Grabež. Dakle, vidi se da ovdje potreba što hitnije izrade rebalansa budžeta. Dakle, prvo, izvršenje budžeta za 2019. godinu, presjek stanja, dakle, prvi kvartal 2020. Potreba izrade rebalansa budžeta kako bi mogli sagledati kakvo je stanje u budžetu i da li možemo još nešto sredstava koje već postoji u okviru budžeta da usmjerimo kao pomoć poljoprivrednicima i privrednicima grada Prijedora, a samim tim da vidimo u nekim drugoj fazi mjera da li ići sa namjenskim kreditima prema poljoprivrednicima i prema privrednicima za početak samoga rada. Usvojene mjere polazna su tačka za dalju podršku privredi i poljoprivredi i na ovome se ne smije stati, smatra šef odborničkog kluba SNSD-a Dalibor Pavlović. Mi ćemo se zalagati da se raspakuje budžet, da se izvrši rebalans budžeta i sva ona sredstva koja budemo mogli da uložimo u tu privredu, da jednostavno da zadržimo naše ljude, da zadržimo naše radnike, da nam ne odu u svijet. A naravno, ono što imamo u planu je da ako ne bude dovoljno sredstava, a moramo da spasimo privredu, je i da se taj kredit digne, da jednostavno upumpamo ta sredstva u privredu kako bi spasili ono što se može spasiti i jednostavno da živnemo malu privredu koja je jednostavno usporena u ovom trenutku u kojem se nalazimo. Kao vezani za poljoprivredu, odbornici SDA bili su suzdržani. Odbornik ove stranke Mesut Trnjanin napomenuo je da je mjerama trebalo obuhvatiti nabavku herbicida, a ne samo đubriva i sjemenskog materijala. Također on smatra da postoji nesklad kod uslova za dobijanje pomoći. Dešava se tamo da je najmanja površina koju treba da zasije naš sugrađanin 0,5 hektara, a najmanja visina troškova, odnosno cijena koju treba da plati i da dokaže fiskalnim računom jeste 200 konventibilnih maraka. Znači, automatski dolazimo u nelogičnost, jer svako onaj ko zasijava 5 dunuma, odnosno 0,5 hektara, imaće manji račun, fiskalni račun za nabavku mineralnog đubriva, jer zaista mu ne treba toliko mineralnog đubriva. Predsjednik gradskog parlamenta Mirsad Duratović rekao je da se danas pokazalo da se zasjedanje može održati uz poštovanje svih propisanih mjera. I ova sjednica Skupštine održana je na inicijativu predsjednika Skupštine koja je upućena gradonačelniku 16.4. Trebalo je malo vremena da se pripreme određeni materijali. Naravno, Skupština je spremna i u narednom periodu da zasjeda u ovim okolnostima, jer kako mogu i neke druge ustanove institucije, odnosno uposlenici institucija izlagati sebe riziku, tako mislim da su i odbornici Skupštine grada Prijedora spremni da isto urade za dobrobit ovoga grada. Ovaj prvi usvojeni set ekonomskih mjera je samo, da kažemo, kap u moru potreba koje trenutno imamo na terenu, međutim, za neke obimnije zahvate potreban je rebalans budžeta. Duratović je dodao da očekuje od gradonačelnika da predloži rebalans kako bi se u većem obimu moglo pomoći privrednim subjektima, poljoprivrednicima, ali i socijalno ugroženim kategorijama stanovništva.